izgradnju i održavanje postojećih nasipa, vodoprivrednih objekata, obalo utvrda, daleko je bio manji od potrebnih, tako da prema procenama stručnjaka u prethodnim godinama, recimo od 2008. godine, ulaganja za ovu svrhu su bila tek 1/3 od potrebnih sredstava. A inače, takođe procene stručnjaka kažu da je za održavanje nasipa u dužini od oko 2000 km i za održavanje sistema kanala za odvodnjavanje na teritoriji centralne Srbije na godišnjem nivou potrebno oko 2,5 milijarde.